Zakonom o planiranju i izgradnji koji je usvojen 2015. godine, sve dozvole o radovima na spomenicima od izuzetnog značaja, kojima pripada i Arab džamija, dobija se od Ministarstva građevinarstva. O nelegalnim i nestručnim radovima na restauraciji Arab džamije, grad Novi Pazar je obavestio Republičku inspekciju, koja je pre dva dana i intervenisala. Sva pravila i uslovi građenja spomenika isključivo se dobijaju od republičke institucije, tako da je lokalna samouprava nemoćna u odbrani Arab džamije, čija rekonstrukcija ovih dana i počela. Gradski arhitekt Elvir Hamidović kaže da su propisi jasno definisani novim zakonom o planiranju i izgradnji. U tom zakonu se jasno kaže da svi objekti koji se nalaze u zoni zaštite isključivo moraju biti u nadležnosti nadležnog ministarstva građevine. Da pojasnim o čemu se radi. Znači, ukoliko neko ima objekat i za koji želi rekonstruisati, dograditi, zatim revitalizovati ili pak iznova graditi, mora zatražiti svu neophodnu dokumentaciju i uslove od nadležnog ministarstva građevine. Počev od informacije o lokaciji, lokacijskih uslova, zatim građevinske dozvole, izmene građevinskih dozvola, zatim upotrebne dozvole, pa čak i ozakonjenja objekata koji su nelegalno, nezakonito sagrađeni u zonama zaštite, isključivo sve ide preko nadležnog ministarstva građevine i republičkih institucija. Hamidović kaže da je lokalna samouprava sve propise jasno definisala i u planu detaljne regulacije stare čaršije. U tom planu detaljne regulacije se je također navedeno da se sva pravila građenja i uslovi građenja isključivo dobije od nadležne republičke institucije, u ovom slučaju nadležnog Republičkog zavoda zaštite spomenika kulture. Znači, celokupna nadležnost nad objektima koji se nalaze u zoni zaštite nije u nadležnosti grada Novog Pazara, niti bilo kojeg drugog grada u Republici Srbiji, već isključivo u nadležnosti republičkih institucija i ministarstva građevine. Rukovodilac Odeljenja za inspekcijske poslove Mensur Bulić kaže da u proceduri dobijanja građevinskih dozvola grad Novi Pazar nema nikakvih ingerencija. Pa kada se radi o zonama, o kulturnom dobru od izuzetnog značaja, svakako grad treba da interesuje šta se dešava na području grada, ali u proceduri pribavljanja građevinske dozvole inspekcijskog nadzora nema ništa. U tim zonama resorno ministarstvo izdaje dozvolu i vrši inspekcijski nadzor preko Republičke građevinske inspekcije. Da li ste obavestili nadležne organe da se vrši rekonstrukcija Arab džamije? Mi smo svakako obavestili Republičku građevinsku inspekciju i nakon našeg obaveštenja usledio inspekcijski nadzor koji je vršen pre nekoliko dana. Kakav je zapisnik Republička inspekcija napravila pre dva dana u Arab džamiji? Da li su radovi zaustavljeni? Da li su oni koji su prekršili zakon kažnjeni? Još uvek ne znamo. Kamerom smo danas zabeležili da je džamija otkrivena, ali se radovi ne izvode. Da li će država ćutati kao i kod divlje gradnje Fakulteta za islamske studije, ostaje da se vidi.